إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى الصحابة الكرام أجمعين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، اعلموا أيها الإخوة الكرام أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، نكه واضي شمام الله سبحانه وتعالى، نكه واضي موذيشامو، نكه قموج، أبروز، يوكو تتراجمو، كوغا الله سبحانه وتعالى أبوتنا الرائي كوت، njega niko ne može odvratiti sa pravog puta, a koga Allah subhanahu wa ta'ala svojom pravdom ostavi u zabludi, njega niko ne može uputiti na pravi put. Svjedočim i tvrdim da je jedino Allah subhanahu wa ta'ala istinsko božanstvo koje zaslužuje da se obožava i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Donosi blagoslovi selam na njega, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i sve sljedbenike njegovog sunneta do sudnjega dana. Amin ya rabbal alamin. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi: o vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i umirite samo kao muslimani. Također je rekao: o vjernici, bojite se Allaha i govorite samo istinu. Allah će vam djela vaša popraviti i grijehe će vam oprostiti. Ako se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku, on je uspio velikim uspjehom. A nakon toga, znajte cijenjeni prisutni i dragi vjernici, da je najistinitiji govor Allahu subhanahu wa ta'ala knjiga Kur'an i da je najbolja uputa uputa Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Najgore stvari u vjeri su novine, svaka novina je novotarija, a svaka novotarija je zabluda, a zabluda normalno vodi u džahennem, da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga. Kaže šejhul islam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, veliki islamski učenjak: vjerovanje u Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je veoma važno i od izuzetne važnosti, jer ni vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala nije potpuno i nije valjano ukoliko insan nema vjerovanja u Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I spas i sreća na ovom i na budućem svijetu ne može se postići osim vjerovanjem u poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, on je put i jedini put koji vodi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što vidite, draga moja braća, iz ovog citata, iz ove izreke ovog velikog islamskog učenjaka, vidi se važnost vjerovanja u poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i svjedočenje da je on Muhammed, odnosno da je on Allah subhanahu wa ta'ala poslanik. I ukoliko bi insan posvjedočio da nema istinskog božanstva osim Allaha, dakle izgovorio riječi La ilaha illallah, međutim, ukoliko negira Allahovog poslanika i njegovu poslanicu, dakle Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, to ga neće uvesti u vjeru i on neće biti na taj način spašen. Na osnovu toga, Jevreji i kršćani, između ostalog, se smatraju nevjernicima zbog toga što negiraju poslanstvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji bilježi imam Muslim: والذي نفس بيده والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار. كاشا الله بصلاني محمد صلى الله عليه وسلم تقومي اونو كاوشيو يروتي محمد صلى الله عليه وسلم دوشا نيكو نيتشي تشوتي odnosno kogod čuje za mene od ovoga umeta, od umeta, dakle od nevjernika, bio on jevrej ili kršćanin, a zatim umre i ne povjeruje u ono sa čime sam ja došao,
stanovnika džehennema. Ovo je jasan dokaz. Jasan dokaz, draga moja braćo, da je vjerovanje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, odnosno svjedočenje da je on Allahov poslanik, važno i uslov za ispravnost islama i vjere. Mi Allahovom voljom i zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov poslanik. I to se može čuti veoma često u našim govorima i u našim pričama. Ali da li je to dovoljno? Da li je dovoljno da insan samo izgovara da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam? Ovdje se postavlja pitanje, da li mi znamo šta znači Muhammedur Rasulullah? Da li znamo šta znači Muhammed i Allahov poslanik? I šta od nas zahtjeva kada izgovorimo riječi i svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik? Svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik, draga moja braćo, ono je svojevrstan ugovor koje ima svoje tačke, četiri glavne tačke koje se moraju ispuniti da bi šehade i svjedočenje da je on poslanik bilo ispravno. Koje su te tačke, draga moja braćo? Prva tačka ovog ugovora jeste tasdiquhu fima akhbar, da ga smatramo istinitim, da smatramo istinitim svaku njegovu vijest i sve ono što je on rekao sallallahu alejhi ve sellem. Zatim druga tačka ovog ugovora jeste ta'atuhu fima amara, da mu se pokoravamo u svim njegovim naredbama. Treća tačka ovog ugovora jeste ijtinabu ma neha anhu wa zajr, da izbjegavamo sve ono što je on sallallahu alejhi ve sellem zabranio i pokudio. I četvrta tačka ovog ugovora koje smo inša Allahu ta'ala mi potpisali sa Allahom subhanahu wa ta'ala jeste da obožavamo Allaha jalla wa ala onako kako ga je obožavao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, nikako drugačije. Sada ćemo Allahom voljom reći nešto više o tačkama ovog ugovora. Prva stvar jeste vjerovati, ispravni smatrati sve ono što je rekao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, bez obzira da li se to radilo o prijašnjim vijestima, odnosno o vijestima prijašnjih naroda i prijašnjih poslanika koje je Allah subhanahu wa ta'ala slao prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I bez obzira da li se to radilo o stvarima koje će dogoditi u budućnosti, od predznaka sudnjega dana, od nastupanja sudnjega dana, zatim sve ono što će se dogoditi na sudnjemu danu, od dženneta i džehennema, zatim vjerovanje Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova svojstva, sve je to Muhammed sallallahu alaihi wa sallam govori i spominja u svom sunnetu i u svom hadisu, i obavezno je vjerovati da je istina ono što je on rekao. Jer, draga moja braćo, iz usta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, iz mubarek usta našeg poslanika i miljenika je izlazila samo istina, draga moja braćo. Ono što je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao, to je istina i to se, mnogo od toga se je ostvarilo. A ono što se nije ostvarilo i što se nije obistinilo, to će se inša Allahu ta'ala obistiniti, u to nema nikakve sumnje. Sada ćemo navesti samo jedan primjer. Primjer istinitosti govora Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I da ono što je on rekao, to će se dogoditi, odnosno događa se i obistinjuje se. Kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam koji bileže Buhari i Muslim, a ne bi horeveta radijallahu anhu kada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, la tekumu sa'a, hatta takhrđe naru min ardi l-hijjad, ubi'u biha a'naku libni bi busra. Kaže Allahov poslanik, neće nastupiti sudnji dan. Neće se dogoditi sudnji dan sve dokle do se ne pojavi vatra iz Hidžaza. Hidžaz je mjesto koje obuhvata Meku i Medinu. Od te vatre, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dakle ta vatra će opasjati i osvijetliti vratove deva u Busri. A Busra je mjesto veoma udaljeno od Meke i Medine. Dakle, na 1000 km nalazi se u Šamu, odnosno u Siriji i okolnim mjestima oko Sirije. Kaže Imam Nevovi rahimahullahu ta'ala, odnosno učenjaci koji su živjeli 6 stoljeća nakon hidžre poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, oni nam govore i prenose da se ova vatra pojavila 654. godine. Dakle, ova vatra o kojoj je Muhammed sallallahu alaihi wasallam govorio i koju je opisio, ona se pojavila onako kako je rekao Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pojavila se u utorak posle jacije, a trajala je sve do petka prije džume. To je bila ogromna vatra i izašla je sa istočne strane Medine, iza kamenjara, jer Medina je bila opkoljena kamenjarom i kamenjem sa svih strana. To je bila ogromna vatra, kao kažu islamski učenjaci koji su živjeli u to doba. Kaže Imam al-Kurtubi, ta vatra
vidjeti sa Mekanskih brda i sa Busranskih brda. Dakle, sa brda u Meki, razdaljina između Meke i Medine je 500 km, draga moja braćo. Dakle, možete zamisliti kolika je ta vatra. Imam Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, spominje i kaže, mnogi beduini, odnosno čuvari deva, su me obavijestili, koji su živjeli u Busri, dakle u bradu koje je spomenuo poslanik sallallahu alaihi wa sallam, obavijestili su me da su vidjeli i da je ta vatra obasjala vratove njihovih deva. Dakle, istinitost riječi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Riječi poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam su se obistinile. Stanovnici Medine, draga moja braćo, su najviše pretrpjeli straha od ove vatre. Kažu da su se veliki griješnici ostavili svojih grijeha, a namjesnik u Medini ostavio je, okanio se zuluma kojeg je sprovodio na stanovnicima Medine. I svi su se posvijetili ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovo je, draga moja braćo, samo jedan primjer. Samo jedan primjer istinitosti riječi Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i sve ono što je on rekao, ukoliko se nije ostvarilo, a mnogo od toga se ostvarilo, ono će se inša Allahu ta'ala ostvariti i obistiniti do sudnjega dana, odnosno onda kada je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam to rekao i kada Allah subhanahu wa ta'ala bude htio. Zatim, druga stvar, odnosno druga tačka ovog ugovora jeste fa'adihu fima amar, da se pokoravamo Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam u svim njegovim naredbama. Kaže Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, pogledao sam u mushaf u Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu i našao sam da je Allah subhanahu wa ta'ala naredio u Kur'anu u svojoj knjizi na 33 mjesta pokornost njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Jedan od tih ajeta i jedno od tih mjesta jesu uzvišene riječi, odnosno riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, وما كان للمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe kada Allah i njegov poslanik nešto odrede. A onaj koji se ne pokorava, odnosno koji griješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku, on je doista zalutao jasnom zabludom. Povod ove objave se spominje u hadijskim knjigama, bilježi Imam Ahmed hadis da je ashab po imenu Džulejbib, dakle jedan od drugova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, bio izuzetno ružno izgleda. I često je sjedio kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedne prilike Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam mu kaže: ja Džulejbib, o Džulejbibe, zašto se ne oženiš? Zašto se ne bi oženio? A on kaže: Allahov poslaniće, ko će mene da oženi? Nema toga koji će me oženiti, dakle neće niko da mi dade njegovu čerku ili njegovu sestru. Zatim mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ja ću te inša Allahu ta'ala oženiti. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon tog događaja, odnosno nakon te svoje izjave i obećanja, počeo da traži priliku kako bi oženio Džulejbiba radijallahu anhu. Jedan od Ansarija dolazi Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže: pomozi mi da udam svoju čerku. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ja ću ti inša Allahu ta'ala udati čerku. Ja ću tvoju čerku udati, ali ne za mene, već ću je udati za Džulejbiba. Za Džulejbiba, rečemo ovaj Ansarija, da za Džulejbiba. On mu kaže: sačekaj Allahov poslaniće, moram se posavjetovati sa svojom suprugom, odnosno sa njenom majkom. Pa je otišao svojoj supruzi i ispričao joj, rekao joj: Allahov poslanik prosi tvoju čerku. Ona reče: Allahu Ekber, divne li te stvari, divna li je to vijest? Ko će odbiti Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam? Svako će njemu dati čerku, odnosno svako će ga oženiti. A on kaže: ne, poslanik je ne prosi za sebe, on je prosi za Džulejbiba. A ona reče: za Džulejbiba? Subhanallah, kako da je dadeno za Džulejbiba? Tako mi Allaha nikada je nećemo dati za Džulejbiba, jer ona je imala mnogo lepših i boljih prilika pa je nismo dali. Zatim je ovaj ashab se ožalostio. Ožalostio je što je njegova žena odbila naredbu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i krenuo je da ide poslaniku da ga obavijesti. Međutim, njihova ćerka koja je slušala iza zastora njihovu raspravu kaže: kuda hoćete? Šta to pričate? Kome to prosi? A ona, on joj rekoše: prosite Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zatim ona reče: zar ćete odbiti Allahovog poslanika? Zar ćete odbiti naredbu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam? Vodite me Allahovom poslaniku i dadite me onda gdje on kaže, jer on doista me neće izgubiti i on mi neće narediti ono što je loše.
I onda silazi ovaj ajet, draga moja braća, koji smo mi citirali, ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da postupe po svom nahođenju kada Allah i njegov poslanik nešto odrede. Pogledajte, ovo je samo jedan primjer kako su se ashabi i ta prva generacija, najbolja generacija muslimana odnosili prema naredbama poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Treća tačka ovog ugovora, draga moja braćo, jeste da insan izbjegava sve ono što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio. Kaže Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu." Ono što vam zabrani, izbjegavajte ga u potpunosti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ovdje je upotreben izraz ijtanibuhu, izbjegavajte, odnosno budite vi na jednu stranu, a na zabrane Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na drugoj strani. Dakle, budite totalno daleko i mnogo daleko od zabrana Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem." U ovoj tački su nam primjer ashabi Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako su oni postupali prema zabranama Allaha subhanahu wa taala i njegovog poslanika, kada im je Allah dželle ve ala uputio pitanje. Pitanje sa sedam nebesa, zabranjujući alkohol, govoreći فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ, da li ćete završiti, da li ćete okončati, da li ćete se okaniti od pijenja i konzumiranja alkohola, onda su oni svi u glas rekli إِنْتَهَيْنَا رَبَّنَا إِنْتَهَيْنَا, završili smo gospodaru naš, završili smo, odnosno odustali smo i okučali smo to djelo Allahu naš, odnosno gospodaru naš. Sljedeći primjer koji ćemo navesti jeste hadis koji bilježi imam Muslim u svom sahihu od Ibn Abasa. Kaže, jedne prilike je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na ruci jednog čovjeka, odnosno svog prijatelja, vidio zlatni prsten i uzeo je taj prsten, skinuo mu ga sa prsta i ukito ga bacio. Poreći ga, dakle, zbog toga što je to uradio, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio muškarcima da nose zlato na ovom svijetu. Zatim, kada je Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otišao, ashabi su rekli ovom čovjeku: "Uzmi ovaj prsten i okoristi se od njega, prodaj ga, okoristi se na drugi način, dozvoljeno da ga proda." On kaže: "Ne, tako mi Allaha, neću uzeti ono što je bacio Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem." Ovih primjera odanosti ashaba Allahom poslaniku Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je mnogo, draga moja braćo. Mi smo samo naveli nekoliko kao, dakle, da nam posluže kao dokaz. Zadnja tačka ovog ugovora koje su muslimani potpisali sa Allahom subhanahu wa ta'ala jeste da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako je propisao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je zbog toga i poslao poslanika da im objasni na koji način će da ispovjedaju vjeru, na koji način će da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. A da je bilo dozvoljeno da svako obožava Allah na svoj način i onako kako se njemu sviđa i dopada, Allah ne bi slao poslanike. Allah subhanahu wa ta'ala usavrši ovu vjeru pa kaže: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." Ja sam vam savršio danas ovu svoju vjeru i upotpunio sam blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. Ono što je bila vjera, odnosno što je bilo vjera za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to može biti vjera i smije biti vjera danas i do sudnjega dana. A ono što nije bila vjera za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to ne smije i ne može biti vjera ni danas ni do sudnjega dana svim generacijama koje dolaze, dakle, poslije nas. Nije dozvoljeno dodavati ništa ovoj uzvišenoj savršenoj vjeri, niti je dozvoljeno ništa oduzimati od ove uzvišene vjere. Zbog toga su došle oštre kritike i žestoke kritike za one koji uvode novotarije i nove stvari, dakle, novotarije ovu vjeru. I u hadisu koje smo citirali, odnosno u uvodnom govoru kojeg je poslanik uvijek citirao ashabima, govorio je: "Najistinitiji govor je Allahov govor, a najgore upute uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem." Najgore stvari vjeri su novine, a svaka novina novotarija, svaka novotarija vodi u vatru, odnosno svaka novotarija je zabluda. Dakle, svaka novotarija koju nije propisao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegov gospodar Allah dželle ve ala, nije dozvoljena i ona je zabluda i neće biti primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ko ubaci ovu našu vjeru nešto što nije od nje, ona mu neće biti prihvaćena i nećemo biti to kabul kod Allaha subhanahu wa ta'ala, bez obzira da li on imao čistu namjeru ili lijepu namjeru u svom srcu." I to je, draga moja braćo, samo ukratko, kada su u pitanju ove četiri tačke koje sadrže i koje sadrže svjedočenje da je Muhammed s.a.v. Allahov poslanik. O ovim stvarima se može govoriti dugo i naširoko i ovim pitanjima su napisana mnoga djela od strane islamskih učenjaka, a mi smo samo napomenuli ove tačke zbog njihove velike važnosti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da isprovedemo našu praksu.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ألا إن أحسن الكلام أبلغ النظام، كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.